Nastavno na ovdje sve već izrečeno, nekoliko ključnih pitanja, odnosno ključnih problema koji nas priječe u puno većoj dinamici obnove. Dakle, idemo u izmjene i dopune Zakona o obnovi sa ciljem i namjerom da oslobodimo građane obveze sufinanciranja troškova konstrukcijske obnove, jer evidencija, odnosno status riješenih ili neriješenih imovinsko-pravnih odnosa, nakon toga i potrebe ili mogućnosti upisa hipoteke, u ovom trenutku iziskuje previše vremena i resursa službenika koji na tim poslovima rade. Dakle, građani svih pet županija, odnosno grada Zagreba i četiri županije, neće morati participirati sa 20% u konstrukcijskoj obnovi. Uvodimo europske pravove javne nabave i uz sve ove današnje polemike na koji način i zašto, vrlo jednostavno, u sugestiju kolega koje vode upravu za kontrolu postupka, upravu za javnu nabavu, ali i sugestiju tijela koje vrši kontrolu postupaka javne nabave i vrši žalbene postupke. Dakle, prihvatit ćemo europske pragove jednostavne javne nabave, a to znači da se današnji prag jednostavne nabave od 200 tisuća kuna plus PDV podiže na 1.031.000 kuna, ali isto tako i prag od 500 tisuća kuna plus PDV na 39,3 miliona kuna. S time da će svaka katastarska čestica biti ili mogući pojedinačni postupak jednostavne javne nabave. Uvodimo